Najveće opštinsko priznanje Zlatna plaketa 6. april ove godine dodijeljena je Češkoj razvojnoj agenciji za doprinos i podršku projektu rekonstrukcije postrojenja za preradu pitke vode. Priznanje je u ime Češke razvojne agencije primila ambasador Češke republike u Bosni i Hercegovini Ivana Hlavsova. Ovaj projekat koji se sad Češka razvojna agencija radi u Tesliću je najveći razvojni projekat koji radimo u Bosni i Hercegovini i mnogo nam znači da imamo odličnu saradnju s općinom, s načelnikom i svim kolegima koji rade na projektu, da tako veliki projekat koji se tiče javne službe, javne sfere ne bi bilo moguće uspješno završiti bez jako dobre saradnje s lokalnom općinom. Srebrene plakete dodijeljene su Udruženju dobrovoljnih davalaca krvi Teslić te posthumno privredniku i odborniku Dušku Mišiću Doringu. Dodijeljene su i 3 6-aprilske zahvalnice i to Draganu Igniću Montingu za humanitarne aktivnosti i promociju sporta, Predragu Đekanoviću za humanitarne aktivnosti i doprinos zajednici te klubu malog fudbala Teslić za afirmaciju ovog sporta. Prvi put smo dali glavnu nagradu jednoj međunarodnoj organizaciji, odnosno fondaciji Češkoj razvojnoj agenciji koja nas je puno pomogla. Mislim da naše nagrade i priznanja postiču ljude i dokazuju da kad neko radi neki human i koristan posao za opštinu Teslić da smo mi u stanju i nagradimo. Tokom Akademije prikazana je i video prezentacija o aktivnostima u prethodnoj godini, kao i planovima za naredni period kada je u pitanju ova lokalna zajednica. Načelnik Teslića Milan Miličević istakao je da je riječ o godini u kojoj je uprkos teškoj ekonomskoj situaciji u svijetu u Tesliću realizovan značajan broj velikih projekata. Dakle, kada sad pogledamo taj promo film koji će imati priliku da vide šira javnost, prosto se sami čudimo da smo za jednu godinu dana, i to vrlo tešku u ekonomskom smislu godinu u cijelom svijetu, učinili toliko mnogo dobrih, kvalitetnih projekata, lijepih stvari, u čemu su učestvovali mnogi ljudi, mnoge institucije opštine Teslić. Zahvaljujem se svima onima koji su na bilo koji način dali dio sebe, dio svoje energije da ovi projekti od izuzetno velike važnosti svakog građana opštine Teslić budu realizovani. Svečanoj akademiji prisustvovale su i brojne zvanice iz političkog i društvenog života, kao i predstavnici drugih lokalnih zajednica, a dan opštine građanima i rukovodstvu Teslića, među ostalima čestitao je i načelnik Istočne Ilidže Marinko Božović. Zaista je jedan impozantan period koji je iza nas, evo u periodu između dva obilježavanja dana opštine Teslić i svi postignuti rezultati prije svega služe na ponos i načelniku opštine i svim stanovnicima opštine Teslić. Ovom prilikom potpisan je i protokol o saradnji Matice Srpske i opštine Teslić, a povodom obilježavanja dana opštine, tokom mjeseca aprila održavaju se i brojne druge kulturno-zabavne i sportske manifestacije.